Ja evo malo pre sam došao sa terena, jutros od 6, pola 7 sam bio išao u obilazak ovih lokacija gde je došlo do požara, dakle iz pravca Držine i iz pravca puta prema Prisjanu. Situacija je stabilna, situacija je pod kontrolom vatrogasnog spasilačkog bataljona i dobrovoljnog vatrogasnog društva, koji su juče u kasnim večernjim satima ugasili požar i tokom noći dežurali na toj površini koja je bila pod požarom i tokom noći je zbog pojave vetra opet došlo do paljenja vatre, ali ekipa je odmah reagovala i to ugasila. Jutros, evo, dežurne ekipe su tamo na terenu, oni su trenutno gase taj obodni deo požarne teritorije, jer je to ono što ostaje nakon požara još dugo vremena, dakle to su upaljeni panjevi, lišće, koje može u nekom narednom periodu ponovo da bukne ako se pojave uslovi da se požar obnovi i da ponovo krene sa tim. Dakle, oni moraju još neki naredni period da budu tu i da delimično gase ono što vide da je ostalo. Dakle, juče negde posle 13 sati je došlo do pojave požara upravo u tom delu Pirota između Prisjana i Držine. Odmah je reagovao vatrogasno spasilački bataljon, javio je dobrovoljno vatrogasno društvo, odnosno i štabu za vanredne situacije, da se uputi dodatna jedinica, dobrovoljna vatrogasna jedinica. Osmorica članova jedinice je upućeno tamo, četiri ekipe po dvojica, koji su bili na terenu i to je to bilo njihovo prvo veće vatreno krštenje nakon obuke koju su prošli i nakon nekih aktivnosti. Oni su zajedno sa njima gasili požar i učestvovali u tom gašenju i neki građani iz sela Držine su takođe se priključili vatrogascima i učestvovali u gašenju požara. Površina je nekde oko 200 hektara, dakle to je poprilično velika površina, ali za sada osim vatre na suvoj travi, rastinju i po nekim četinarskim šumama nije bilo nekih drugih većih problema. Dakle, određena šteta postoji, ali ne možemo to da kažemo da je ogromna šteta, jer ljudski životi nisu bili ugroženi i nije zapaljena neka veća imovina.